Novogodišnji voz koji je počeo da saobraća na relaciji Beograd-Zemun-Beograd privukao je veliki broj dece koja su imala priliku da se druže, fotografišu i dobiju paketiće od Deda Mraza. Koliko je interesovanje vlade za novogodišnji voz svedoči i činjenica da su svi polasci iz Beograda rasprodati i da druženje u vozu okuplja oko 3000 mališana. Karte se još mogu kupiti za polaske iz Niša i Novog Sada. Voz stiže u stanicu, ali ne bilo koji voz. Ovaj je ukrašen prepoznatljivim zimskim motivima koje najavljuju prazničnu atmosferu. A putnike koje će prevoziti bit će deo novogodišnje bajke koje ispunjava želje isključivo deci. Kratak put za sve mališane koji su uspeli da dobiju mesto na ovom putovanju je i susret sa lepšim i boljim vozovima. Za Srbija voz to je mogućnost da celo druženje dobije i edukativni karakter. Mi se trudimo svaki način da poboljšamo svoj kvalitet usluge, tako između ostalog ovo je prvi put da Srbija voz organizuje uopšte ovakvu jednu ponudu, pogotovo za mališane gde se mi trudimo da deci, naravno i odraslima, pružimo što kvalitetniju uslugu. Odnosno želja Srbija voza jeste da mališane privolimo na železnicu, da pogledaju, da vide naše savremene vozove i da pogledaju kakve su promene uopšte nastale sa uvođenjem ovih novih savremenih elektromotornih garnitura. Ukupno je organizovano 13 polazaka, 7 iz Beograda, 3 iz Novog Sada i 3 iz Niša. Svih 13 polazaka su rasprodati, tako da će ukupno oko 3000 dece i odraslih se provoziti u novogodišnjim vozićima. Uz podršku poznatih ličnosti koje su uveličale polazak voza, svi roditelji koji su imali sreću da dobiju kartu za putovanje su stigli na vreme. Vožnja do Zemuna i nazad traje oko 1 sat i 10 minuta. Za to vreme deca su postala deo velike zabave u čijem je centru naravno Deda Mraz i pokloni. Beograd posjećaju u Srbija vozu nije jedini grad koji je na ovaj način uveselio najmlađe. Novogodišnji voz polazi i u Nišu i u Novom Sadu. U Nišu putuje oko grada, a u Novom Sadu na relaciji do Inđije i nazad.